Više od 3 mjeseca nezadovoljni Šapčani uz podršku Srpske napredne stranke iz ovog grada traže ostavku gradonačelnika Šapca Nebojše Zelenovića. Na 61. skupu održanom pred gradskom upravom odbornik u Skupštini grada Šapca Nenad Plavić obratio se okupljenima uz reči da se u Srbiji gradi radi, zahvaljujući predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Da aktuelna republička vlast uradi što i obeća je sve izvesniji početak izgradnje autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica, rekao je Plavić. Svedoci smo da je pre 2 dana predsjednik Srbije Aleksandar Vučić otvorio novi autoput Miloš Veliki, koji će za cijelu Srbiju imati veliki značaj, a posebno za ljude koji žive u okolini i u Valjevu, Lajkovcu, Ubu i u Osečini. Novi autoput znači nove investicije, nove fabrike i nova radna mesta, a to znači i rast privrede, samim tim rast plata i penzija. Za razliku od ambicioznih ljudi u Srpskoj naprednoj stranci, lokalni čelnici još uvijek nisu našli način da Šapčanima stvore prihvatljive uslove za život, rečeno je na protestu. To se posebno vidi, naveo odbornik, u nedostatku vodovodne i kanalizacione mreže, kao i u sve gorem stanju u javnim šabačkim preduzećima. Govorimo o štrajku zaposlenih u javnom komunalnom preduzeću Stari grad. Štrajk, obustava rada, pretnja otkazima. Govorim o povratku na rad, o prekovremenom radu za minimalnu cijenu rada, o nedovoljnom broju izvršilaca, o đubretu na sve strane, o zarazi. Gradska vlast je više puta na televiziji Šabac izjavila, odnosno njihovi predstavnici, kako su zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Stari grad tražili isplatu 13. plate, što nije tačno. Zaposlenima u svim preduzećima koje se bave komunalnim uslugama, odnosno pružanje komunalnim usluga, sleduje solidarna pomoć. Grad i javno komunalno preduzeće Stari grad su u obavezi da to zaposlenima u javnom komunalnom preduzeću isplate, i to ne samo za 2019. godinu, nego i za 2018. Ja mislim da je iznos za te 2 godine negdje oko 44 miliona dinara. Govoreći kako je šabačkom gradonačelniku preče da odlazi u Beograd, bojkotuje i vodi tuđe probleme, Miloje Dragović, direktor Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Šabac, smatra da on na taj način beži od briga u svom gradu. Ponovo je taj mali potrčko ceo dan juče u Beogradu dao izjave da nešto neće, da nešto hoće, da će nešto da bojkotuje. Pa stani, majstore, polako, smiri se, razmisli šta radiš i kako radiš. Prvo dođi u svoj grad, očisti svoj grad i onda idi u Beograd i rešavaj probleme građana Beograda. Prvo reši probleme grada Šapca. Na skupu se čulo da neće odustajati sve dok visoki funkcioneri grada Šapca ne podnesu ostavke, u nadi da će pronaći prvog čoveka grada na svom radnom mestu i da će im se konačno obratiti. Kolona ljudi prošetala je do njegovog sedišta u arhivu.